Ljudi bok svima, ja sam Erik i pozdravljam sve fanove Hrvatskog Eurovizijskog kluba. Stvarno je predivan osjećaj ponovo biti sudionik Dore. Jako se veselim svemu što dolazi i jedva čekam nastupiti ponovo u Opatiji na pozornici. Pa o svojoj pjesmi mogu reći da je ove godine još puno brža, energičnija, možda čak i modernija i stvarno mislim da ima jako dobar potencijal. Pa evo, pripreme za Dore u napredu i u punom jeku, tu su fotosessioni, probe s plesačima i sve što uz to dolazi i stvarno jako puno radim na tome i jedva čekam nastupiti. Što se tiče scenskog nastupa, sa mnom će na pozornici stajati još i dvije plesačice i dva plesača. Probe su stvarno jako intenzivne, puno radimo na tome i jedva čekam da vam pokažem što smo vam sve spremili na pozornici u Opatiji. Na prošlogodišnjem Eurosongu, naravno, favorit mi je bila Albina, koja je imala stvarno odličnu pjesmu i mislim da je zaslužila proći u finale, ali zadovoljan sam i sa pobjedom Maneskina, koji su stvarno imali odličnu pjesmu, odlično su izgledali na stage-u i mislim da su stvarno zaslužili pobijediti. Kao što već znate, moj album My Merrick je vani već pola godine, tako da ako ga još niste poslušali, poslušajte. A što se tiče planova u budućnosti, radim na novom albumu, pišem pjesme praktički svakodnevno u svom studiju i jedva čekam pokazati što sam vam sve spremio. Evo, tko još nije, zapratite me na društvenim mrežama gdje ću intenzivno i aktivno objavljivati sve što se sprema za Doru i stvarno pozivam vas da to pogledate jer će biti zanimljivog kontenta i uživajte.